Srbija i Belorusija pokušaće da stvore osnovu za mnogo bolju saradnju nego do sada i da podignu odnose na najviši mogući nivo već ove godine. Saglasili su se predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i šef Beloruske države Aleksandar Lukašenko. Nikolić, koji je juče otpočeo dvodnevnu zvaničnu posetu u Belorusiji, zahvalio je Lukašenku na mogućnosti da u prvoj godini svog mandata poseti Belorusiju i rekao da će pokušati da ispravi neke greške koje su, kako smatra, načinile prethodne administracije. On je napomenuo da posetom Belorusiji želi da pokaže da Srbija ostaje na istom putu na kakvom je već decenijama, na putu saradnje sa celim svetom. Predviđen je i susret sa beloruskim privrednicima, kao i potpisivanje više sporazuma. Premijer Srbije Ivica Dačić juče je u razgovoru s predsjednikom Parlamentarne skupštine Saveta Evrope Jean-Claude Mignonom da je Srbija sprovela ozbiljne reforme i da očekuje da dobije datum pregovora o pristupanju Evropskoj uniji. U saopštenju iz Dačićevog kabineta nakon sastanka navodi se da je premijer rekao da vlada Srbije ulaže velike napore u dijalogu s Prištinom i da očekuje da Evropska unija pomogne u pronalaženju pravednog rešenja za probleme na Kosovu i Metohiji. Predsjednik Parlamentarne skupštine Saveta Evrope Jean-Claude Mignon je izrazio spremnost da Savet Evrope pomogne evropski put Srbije i ohrabri mirno rešavanje problema na Kosovu i Metohiji. Generalni sekretar Udruženja banaka Srbije Veroljub Dugalić ocenio je da je alarmantan nivo nenaplativih kredita odobrenih privredi u Srbiji, koji iznosi oko 3 milijarde evra. Dugalić je kazao da sa otplatom kredita duže od 90 dana kasni oko 19.000 preduzeća i 16.000 preduzetnika i da se iznos tih pozajmica kreće između 250 i 300 milijardi dinara. Rešenje je oživljavanje privrednih aktivnosti, rast bruto domaćeg proizvoda, investicije, rast obima proizvodnje. Ako do toga dođe, ima šanse da se smanji broj loših kredita, sve drugo je lečenje posljedica, kazao je on. Inflacija u Srbiji u februaru bila je 0,5%, a godišnji rast cena dostigao je 12,4%, saopštio je Republički zavod za statistiku. Kako se navodi u saopštenju, u februaru su najviše poskupili alkoholna pića i duvan, i to za 3,8%. Usluge u oblasti komunikacije skuplje su 1%, dok su cene u grupi stan, voda, struja, gas i druga goriva povećane za 0,8%. Pad cena zabeležen je u grupama odeća i obuća za 0,5%. Transport je pojeftinio 0,2%, nameštaj po kućstvo i tekuće održavanje stana tokom februara pojeftinilo je 0,1%. Cene ostalih proizvoda i usluga nisu se bitnije menjale. Javno preduzeće Nacionalni park Đerdap Donji Milanovac narednih dana biće domaćin međunarodne radionice u okviru projekta Danube Parks Step 2, na kojoj će učestvovati predstavnici 10 zaštićenih područja, članica Dunavske mreže iz podunavskih zemalja. Cilj projekta je poboljšanje rečne morfologije, ekoturizma i očuvanje dunavskih vodećih vrsta, gde spadaju crna topola, orao, belorepan, bregunica, zalar. Tokom predstojeće sezone odbrane od grada, ugovore o radu u opštini Kladovo potpisalo je 10 strelaca sa 5 od ukupno 12 protivgradnih stanica, javlja dopisnik Best televizije Milan Ružević. Nadležni kažu da će do 15. aprila, kada počinje sezona odbrane od grada, angažovati strelice na još 3 lansirane rampe, dok će i ove godine, zbog nedostatka strelaca i lošeg stanja objekata, van funkcije biti 4 protivgradne stanice. Čuvari letine u Kladovskom kraju do 15. oktobra brinuće o zaštiti oko 27.000 hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta.